brat vašeg strica je... Poslednjeg dana prvog polugodišta đaci osnovne škole Mihajlo Pupin u Idvoru su u ranim jutarnjim satima mogli da uživaju u predstavi pod nazivom Novogodišnji kviz. Predstava je spoj interaktivnog kviza koji su sjajno spojili znanjem i igrom profesionalci iz Narodnog pozorišta u Novom Sadu. Ovaj posljednji dan škole u ovo sumorno zimsko jutro mi smo razbili smehom, čuje se graja dece iza nas. U pitanju je nastavak lep saradnje sa Domom kulture i obeležavanje posljednjeg dana, nastavnog dana u ovom polugodištu. U pitanju je predstava Novogodišnji kviz, jedna interaktivna predstava, edukativna i naravno zabavna, što je svrha svih pozorišnih predstava koje se odigravaju u školi. Inače, ovo je druga predstava u realizaciji sa Domom kulture. Jedna je održana za vreme Dečije nedelje, ista postavka je u pitanju, drugog sadržaja i ovo je evo već proverena trupa i veoma dobra saradnja. Da je saradnja između škole i Doma kulture odlična, složio se i vršilac dužnosti direktora Doma kulture Mihajlo Pupin, Svetislav Zakić. Dom kulture Mihajlo Pupin i osnovna škola Mihajlo Pupin su ove godine imali dosta lepu saradnju, ne samo u pogledu pozorišnih predstava, već i prilikom organizovanja letnih kampova za mlade talente, kada su daroviti učenici iz cele Srbije koristili sve raspoložive kapacitete i osnovne škole i Doma kulture. Tako je bilo i ovoga puta, lako smo se dogovorili da se predstava održi u fizkulturnoj sali naše osnovne škole i da na taj način zajedničkim snagama omogućimo deci da Deda Mraz dođe ka njima u njihovu osnovnu školu koju oni pohađaju. Poslednji dan škole u prvom polugodištu je učenicima zasigurno ulepšala ova pozorišna trupa. Zimski raspust će potrajati do 16. januara.